Plivač Delfina 2007, Jasmin Gračanin, zauzeo je drugo mesto u muškom maratonu na 5 km na 22. memorijalu Safet Mavrić-Jako, dok je na istoj deonici takmičarka Novog Pazara Misala Pluncević bila treća u ženskoj konkurenciji. Najbolji među 19 muškaraca na jezeru Gazivode bio je Borislav Fermanović iz subotičkog Spartaka, dok je treće mesto pripalo članu Feniksa iz Sombora Aleksidu Dukoviću, a prva dva mesta u trci sedam plivačica zauzele su pobednica Jovana Ječanski iz bečejskog Svim Stara i Bojana Fermanović iz Spartaka. U muškoj konkurenciji po kategorijama Jasmin i Irfan Gračanin iz Delfina 2007 osvojili su prvo i drugo mesto kod plivača između 30 i 34 godine starosti, a slavili su još Emir Turković iz Novog Pazara, konkurencija 25 do 29 godina, i predstavnici Delfina 2007 Hamza Biševac 19 do 24 godine i Ramiz Gračanin 11 i 12 godina, dok je plivač Novog Pazara Emin Zećirović u uzrastu od 13 do 14 godina bio drugi. Kod plivačica članica Novog Pazara Misala Pluncević triumfovala je u kategoriji takmičarki koji imaju 17 i 18 godina. Sumeja Lakota i Jelena Dabić iz Delfina 2007 zauzele su drugo i treće mesto. U pitanju je uzrast od 13 do 14 godina, a Tutinke Meire i Jedine Lesković osvojili su prvo mesto u konkurenciji plivačica starijih od 25 do 29 godina. Generalni pokrovitelj ovogodišnjeg memorijala Safet Mavrić-Jako bio je grad Novi Pazar, a u organizaciji takmičenja učestvovali su Gradski sportski savez, plivački klubovi Delfin 2007 i Novi Pazar, te kajakaški klub Stari grad. U čast legende Safeta Mavrića Ćaka, jednog svestranog sportiste i kvalitetnog čoveka, danas Sportski savez u saradnji sa plivačkim klubom Novi Pazar i plivačkim klubom Delfin organizovao je 22. memorijal Safet Mavrić-Jako. Puno prijava što iz Novog Pazara, što iz cele zemlje, puno takmičara. Mi kao grad smo se potrudili da obezbedimo što bolje uslove, što bolju organizaciju. Obezbedili smo svim takmičarima poklon majicu, obrok i piće. Ovim putem bi se zahvalio plivačkom klubu Delfin, plivačkom klubu Novi Pazar, Kaja klubu Novi Pazar i svim meštanima ovde na Ribariću koji su zajedno sa nama danas organizovali ovo takmičenje. Osim maratona na 5000 metara, održane su i trke na 50, 200, 500 i 1000 metara u obe konkurencije.